Subotički uređaj za prečišćavanje otpadnih voda ispušta vodu u zapadni deo jezera Palić, popularnog turističkog odredišta i vitalnog mesta za regionalnu ekonomiju. Od početka rada otpadne vode se tretiraju prema najsavremenijim standardima Evropske unije. Prečistač ima kapacitet da primi 6900 kubnih metara otpadne vode na sat kroz otvoreni ulazni kanal. Prvi deo procesa prečišćavanja je odstranjivanje otpada koji obavlja krupna rešetka. Nakon toga voda se pumpa na viši nivo kako bi se putem sile gravitacije kretala kroz prečistač. Fina rešetka i peskolov uklanjaju sitan otpad i pesak. Zagađeni vazduh se tretira u lava filterima. Prvi deo procesa tretmana vode se obavlja u prethodnom taložniku. Drugi korak je nitrifikacija u aeracionim bazenima. Poslednji korak je ispuštanje vode u jezero Palić kroz izlazni kanal. Linija mulja čini prečistač ekonomičnim zbog male potrošnje energije, jer se primarni mulj odvodi do digestora da bi se proizvodio biogas koji se koristi kao gorivo za proizvodnju električne energije. Već više od pola veka stanovnici Subotice, grada koji se nalazi na samoj granici između Srbije i Mađarske, pokušavaju da reše probleme vlastite infrastrukture, pre svega vodovoda i kanalizacije, uz paralelno nastojanje da spasu obližnje jezero Palić od uništenja. Drama je počela 1969. godine kada je došlo do pomora riba zbog izlivanja industrijskih otpadnih voda i kanalizacije u Paličko jezero. Godine 1973. napravljeni su prvi veliki projekti za sanaciju jezera. Samo godinu dana kasnije počela je izgradnja prečistača, i to u jesen. Novembra 1975. izgrađen je prečistač. Postrojenje je gradila praktično sama Subotička opština bez pomoći države. Izgrađen je sistem za prečišćavanje vode, ali ne i uređen sistem za hemijsko prečišćavanje mulja. Bio je to jedan od prvih prečistača u tadašnjoj zemlji. Struka je i tada upozoravala da prečistač nije završen, ali politika je tražila brze rezultate u roku od samo godinu dana. Rezultat, kapacitet prečistača, koji tehnički nikada nije bio primljen, bio je i tada mali. Za samo 7-8 godina kanalizacija u gradu se uvećala dva puta, čime je povećano i opterećenje prečistača. Od 1975. godine do danas izgrađeno je preko 200 novih kilometara kanalizacionih vodova, koji su kanalizaciju odvodili do prečistača. Građevinski reon Subotice povećan je u tom razdoblju za 1/3. Sve to značilo je povećanje opterećenja prečistača. I pored urađenih sanacija i rekonstrukcije 1983. i 2003. godine, odlučeno je da se 2004. godine krene u temeljnu sanaciju i izgradnju novog prečistača koji bi konačno rešio probleme. Zbog pristizanja otpadnih materija i nepostojanja sistema prečišćavanja vode, u jezeru ima mnogo azota i fosfora koji pogoduje razmnožavanju algi i smanjenju kiseonika u vodi, čime se u opasnost dovode brojne riblje vrste. Jedan od dominantnih ciljeva novog projekta je stoga smanjiti azot i fosfor na minimum i rešiti, pored takozvane linije prečišćavanja vode, i liniju mulja, koji bi se nakon izdvajanja i prerade mogao odlagati u prirodi. Novi prečistač otpadnih voda će imati u ulaznoj kubnoj stanici tri pužne pumpe kapacite za po 2300 kubika po času. Znači ukupno, pošto se radi o tri pužne pumpe, to je 6900 kubika po času. Posle pumpi se ugrađuje fine rešetke i peskolom. Nakon tog mehaničkog čišćenja voda prelazi u dva prethodna taložnika, prečnika 35 metara. Nakon taloženja voda se prevode u aeracione bazene. Grade se dva bazena dužina 68 metara i širine 28 metara. Ovi bazeni će biti podeljeni na više segmenta. Prvi deo je anaerobni, to je
beskiselnični deo i tamo će se uklanjati azotna jedinjenja. Dve trećine ovih bazena će biti aerisano dubinskom aeracijom. Taloženje očišćena vode će biti u dva naknada taložnika prečnika 45 metara. Stari deo prečistača će biti odnovljen i deo vode će prelaziti iz novog u stari deo i nazad, da bi na taj način imali jedno kompletno postrojenje sa kapacitetom i kvalitetom prečišćavanja koji zahteva evropske direktive za osjetljive vodoprijemnike kao što je Palić i Rudoš. Mljevi iz prethodnih i naknadnih taložnika se sakupljaju i transportuju do posebnog postrojenja za tretman mulja. U dva digestora visine 20 metara će mulj pod kontrolisanim i hermetički zatvorenim ustavima truliti. Stvoreni gasovi, tu se radi o metanu, će se uvesti u gasne motore koji će pokretati generator električne energije. Zapravo struje. Dva generatora će biti ugrađena od po 250 kW, zavisno od količine gasa imat ćemo mogućnost sopstvene proizvodnje električne energije od 250 do 500 kW. Istruljeni mulj iz digestora je inertan, bez mirisa i nakon cedjenja moguće je isti koristiti za pokrivanje, na primjer deponija smeća ili za rekultivaciju degradiranih zemljišta. Sva mjesta ovog prečistača gdje se mogu pojaviti neugodni mirisi će biti pokriveni i vazduh sakupljen i čišćen u biološkim filterima. Za novi prečistač urađen je najpre generalni projekat sa 10 varijanti. Projekat je prošao sve nadležne instance. Novi prečistač će po projektu moći da primi 2 do 3 puta veće količine vode od starog, od 36.000 kubika u beskišnom danu, 72.000 kubika u kišnom danu i 108.000 kubika u dane velikih padavina. Ključno pitanje bilo je kojim parama finansirati izgradnju. Posle kontakta sa američkom organizacijom USAID augusta 2005. godine postalo je jasno da je prioritetni cilj lokalne zajednice spasavanje Palića, odnosno izgradnja novog prečistača. Imre Kern, dugogodišnji predsjednik izvršnog odbora grada, postao je savjetnik u timu za izgradnju prečistača. Imali smo, tako da kažem, i sreću što u to vreme, u 2001. godini, pojavio se mogućnost uzimanja kredita od EBRD banke po izuzetnim povoljnim uslovima. EBRD banka je više puta posjetila Suboticu i ušli smo u fazu takozvanog monitoringa i samog grada, odnosno budžeta grada i javnog preduzeća vodovoda i kanalizacije i posle 2 godine detaljnog sagledavanja kretanja prihoda i rashoda kako ovaj budžet opštine, tako i javnog komunalnog preduzeća, stigli smo do onog momenta kada smo mogli pristupiti izradi ugovora o kreditu koji je i potpisan u 2005. godine. Na osnovu tog ugovora, u tom ugovoru je definisana i finansijska konstrukcija. Ta finansijska konstrukcija je bila izuzetno povoljna za grad Suboticu jer je samo 3 miliona eura trebao je da obezbedi grad, ostalo su bili obezbedjene ili iz kredita ili iz donacija. Druga pogodnost tog aranžmana je obezbedjenje i tehničke pomoći i donacije za tu tehničku pomoć. Izradili smo odgovarajuću tehničku dokumentaciju prema zakonu o izgradnji i krenuli smo praktičnu fazu odobrenja za gradnju koji smo i blagovremeno obezbedili. Posle višegodišnjih pregovora sa predstavnicima Evropske banke za obnovu i razvoj EBRD 17. decembra 2004. godine potpisani su ugovori. Izgradnju i sanaciju postojećeg prečistača regulišu 3 ugovora. Ugovor o zajmu između opštine i EBRD banke, ugovor o projektu između javnog komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacija i ugovor o drugostepenom zajmu između opštine i javnog komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacija. Iz ugovora o kreditu proizlazi sljedeće. Kredit EBRD banke 9 miliona eura, donacija Evropske agencije za razvoj 2 miliona eura i iz budžeta Skupštine opštine Subotica 3 miliona eura.
Finansijske obaveze po kreditu IBRD banke, što se odnose na 9 milijuna eura, to su sljedeća. Kamate na povučena sredstva su Euribor plus 1%, na nepovučena sredstva 0,5% godišnje. Otplata kamate i glavnice je u 24 rate sa polugodišnjim anuitetima, znači 17. juna i 17. decembra, sve dok se sve to ne isplati. Iz ugovora proizlazi i to da će projekat realizovati u periodu od 2005. godine do kraja decembra 2008. godine. Da će se realizacija projekta sprovesti u dve tehničke celine, i to linija mulja i linija vode. Da će se izgradnja linije vode finansirati iz sredstava IBRD banke i sredstava Skupštine opštine Subotica, a linija mulja da će se finansirati iz donacijskih sredstava EAR-a i drugi deo iz sredstava Skupštine opštine Subotica. Da bi EBRD dala kredit, bilo je potrebno da se kao super garant pojavi država. Na odgovor države čekalo se godinu i po. Ceo projekat koji je krenuo bio je podržan od početka od strane ministarstva i praktično kredit koji smo dobili od Evropske banke, od IBRD banke, je bio uslovljen njihovim pristankom i jednom važnom odlukom koja je doneta i u Skupštini Srbije, a to je da država, državna zajednica i Republika budu garant i kontragarant za ovaj kredit i na taj način smo mogli da uđemo u jednu finansijsku konstrukciju koja je tada bila izuzetno povoljna. To znači da je uzeta minimalna stopa, kamatna stopa Euribor plus 1%, što je bilo nezamislivo. A to se moglo uraditi samo tako da tu garanciju dobijemo. Subotičani su u januaru 2006. godine raspisali tender za liniju vode. Tendersku dokumentaciju, koja je imala preko 1000 strana, otkupilo je 27 firmi. 7 je blagovremeno dostavilo svoje ponude. Najpovoljniji ponuđač bio je DHV Water iz Holandije. Ova firma dobila i posao za liniju mulja na konkursu raspisanom septembra 2006. godine. Evropska agencija prihvatila je da finansira ceo iznos ovog ugovora od 4 miliona 720 hiljada i 169 evra. Gradski oci odlučili su da gradnju novog prečistača i blagonaklonost stranih donatora iskoriste da reše i pitanje kanalizacije nekih naselja, koja decenijama nikako da reše ovaj problem. To se pre svega odnosilo na naselje Palić. Odlučeno je da se gradi poseban palički kolektor. Zahvaljujući donacijama, kanalizaciona mreža Palića biće povezana sa kolektorom 7 i očišćen mulj iz retenzija i laguna. Stručnjaci su utvrdili da je najbolje postojeći prečistač dograditi, rekonstruisati, proširiti, jer kapacitet starog prečistača, koji je star preko 30 godina već danas, ne može da prihvati sve vode. A iz prakse, pošto sam ranije već bio u lokalnoj samoupravi, pre nego što sam postao predsjednik Skupštine opštine, znao sam da je jedan od najčešćih žalbi naših građana to što veliki deo naše opštine nema kanalizaciju, da su septičke jame prepune i da one zagađuju okolinu izuzetno na opasan način. Znači, nije bilo sporno da li treba to uraditi, nego sam način. Donacijska sredstva koju obezbeđuje Evropska agencija za razvoj, prvobitno je bila predviđeno 2 miliona eura. Kao što se vidi, 2 miliona eura nije dosta, već treba znatno više i na kraju krajeva IBRD banka je pristala na to da, pošto hoće jednu cenu da isfinansira, on je poveća iznos na ovaj što je ponuđač dao. Tako da tu se sad finansijska konstrukcija izmenila i finansijska konstrukcija sad kompletnog projekta je sljedeća. Kredit iz IBRD banke 9 milijuna eura, donacija EAR 4 milijuna 720 169 eura, pomoć IBRD banke iz Fonda za tehničku saradnju 150 hiljada eura, pomoć ERAP i MIASP za tehničku podršku projektnog entiteta 200 hiljada eura, donacija italijanske vlade za finansiranje nadzora 599 hiljada 990 eura
i sredstva opština i dalje ostalo je 3 miliona eura. Tako ako sve to saberemo, iznosi 17 miliona 607 hiljada i 159 eura. Želeli smo dobar posao da odradimo, jer znali smo da jedan pilot projekat, ako dobro uspe, onda je su i Subotici, a i možda široj sredini vrata otvorena prema raznim evropskim institucijama i da ćemo lakše moći da ostvarimo i neke naše druge ideje. Možda jedan podatak koji je vezan za ceo postupak, a i bitan je, je taj što je Ministarstvo spoljnih poslova Italije kao donaciju ovom projektu pridodao svojih 600.000 evra za liniju mulja i dobili smo još neke ponude i uz veoma ozbiljnu reviziju stranih revizorskih kuća teče projekat do današnjeg dana. Za čišćenje mulja iz laguna je sklopljen poseban ugovor sa javnom vodoprivredom preduzeće Vode Vojvodine. Po tom ugovoru sredstva iz budžeta SO Subotice se udružuju sa sredstvima ovog preduzeća, javnog preduzeća, po principu dinar na dinar. Povez između kanalizacijone mreže naselja Pali sa korektorom 7 se radi isto u dve faze. Jedan deo je gravitacijonaj vod, a drugi deo je potisni vod. Pripremni radovi na gradilištu počeli su 5. jula 2007. godine, a građevinski radovi na izgradnji objekta prečistača otpadnih voda započeti su 20. septembra 2007. Do kraja godine izvršen je široki otkop do stabilne gline prosečne dubine između 4 i 5 metara. Ispod budućih objekata nasut je sloj sitnog šljunka i peska. Na ovakvoj podlozi započeta je izrada osnovnih betonskih ploča. Da bi objekti bili stabilni, geosonda iz Beograda pobila je preko 100 Frenkijevih šipova do dubine od 18 metara. Oni koji su dolazili na gradilište u to vreme najpre su mogli da vide gradnju ulaza i tri pužne pumpe, od kojih je svaka bila kapaciteta po 2300 kubika na sat, odnosno ukupno kapaciteta 6900 kubnih metara vode na sat. Ovde vidimo betoniranje dna prethodnih taložnika koje je izvodila firma Gemax iz Beograda, koja je bila podizvođač holandskog DHV-a. Paralelno sa tim počeli su radovi na pripremi terena za novi aeracioni bazen, kao i njegovo betoniranje. U ovoj fazi zamenjen je 15 godina stari vod sa cevima širokog promera koji služi za odvođenje atmosferskih voda. Ovaj bajpas koji je napravljen dug je 270 metara, a morao je biti premešten kako ne bi smetao radovima na novom prečistaču. Ovde vidimo oplatu koja je bila postavljena za betoniranje prethodnih taložnika sa armaturom. Paralelno sa tim niče i prva vertikalna oplata za betoniranje i početak rada na aeracionom bazenu. Dno aeracionog bazena je betonirano parcijalno, po delovima. Tokom marta 2008. zahuktali su se poslovi na čišćenju lagune. Polažu se cevi paličkog kolektora. Aeracioni bazen dobija sve uočljivije konture. Postavljena je armatura za prethodne taložnike. Uz betoniranje uočljive su armature za objekat sa pužnim pumpama. Zabilježili smo i odlazak mašine za pobijanje šipova. Polovinom aprila postavljaju se armatura i zidovi oba digestora. Izbetoniran je zid prethodnog taložnika i postavljena oplata za deo objekta pužne pumpe, kao i armatura za peskolov. Nastavljeno je i betoniranje dna aeracionog bazena. Posebnu pažnju privlači impresivna armatura koja realnije dočarava veličinu budućeg objekta. Krajem maja ulazna građevina sa tri otvora za pužnu pumpu je daleko odmakla. Gotov je podzemni tunel za otpadnu vodu. Vrlo je uočljiv peskolov sa otvorima za sita. Postavljeni su temelji za građevinu u kojoj će se nalaziti gasni motori. Izgrađena su dva betonska prethodna taložnika. Nastavljaju se radovi na oba digestora, a uočljiv je i silo za prerađeni mulj. Ruši se stara garaža kako bi se na tom mestu podigla nova trafostanica. Na aeracionom bazenu postavljaju se armature za betonske zidove. A evo kako je krajem maja izgledalo gradilište snimljeno sa prethodnog taložnika sa pogledom na aeracioni bazen i naknadni taložnik. Na naknadnom taložniku uočljiva je oplata. Kroz armaturu se vidi postavljanje unutrašnje lučne oplate.
a evo i pogleda na deo gradilišta u kome se nalazi razdelna građevina sa prethodnim taložnicima. Pregradni zidovi aeracionog bazena polako rastu i da se naslutiti šema svojevrsnog lavirinta buduće građevine. Na vrhu su uočljivi delovi armature za betonsku ploču kojom će objekat biti delimično nadkriven i zatvoren. Polovinom juna uočljive su armature za dva digestora i silosa za prerađeni mulj. Daleko se odmaklo i sa naknadnim taložnicima. Ovako izgleda čitavo gradilište, a ovako detalj aeracionog bazena. Krajem juna odmiče se i sa podizanjem armatura pojedinih objekata. Završavaju se zidarski radovi na Peskolovu. Cevima se spajaju pojedini objekti sa aeracionim bazenom. Uočljivi su novi kanali, šahtovi i ustave. Tokom jula napravljena je kućica za gasne motore. Intenzivno se radi na aeracionim bazenima. Pošto su stari kanali dotrajali, vrši se prespajanje i izgradnja novih. Početkom avgusta betonirano je dno oba digestora. Gotovi su betonski radovi na objektu pužne pumpe. Još jedan pogled na aeracioni bazen. Radovi su tokom leta 2008. godine tekli paralelno na nekoliko frontova. Samo do početka avgusta iz prve lagune očišćeno je 20.000 kubika mulja. Napravljen je privremeni nasip kako bi se voda najpre ispumpala u obližnju retenziju, a potom očistila laguna. Zabeležen je čak i trenutak kada je bager zapao u blato, ali je izašao uz pomoć druge snažne mašine. Betonirani su kanali prema naknadnim taložnicima. Odmakli su radovi i na naknadnim taložnicima. U neposrednoj blizini aeracionog bazena šaluju se zidovi za trafostanicu i kompresore. U aeracionom bazenu vide se cevi za uvođenje visokonaponskih kablova sa trafostanice. Krajem avgusta 2008. godine montirane su osovine na pužnoj pumpi. Osovinu pažljivo treba uštimati kako u betonski otvor, tako i sa ostatkom mašinerije. To se najbolje vidi po pažnji sa kojom je položen donji ležaj za prihvat osovine. Znači gore, ali dva gribe. Peskolov je napunjen vodom kako bi se proverilo da li pušta vodu. Za prethodni taložnik dopremljen je most koji će biti postavljen na njega. Na drugom prethodnom taložniku most je već postavljen kao i nosači sa grebačima. Oko naknadnih taložnika dovlači se zemlja kojom će betonski objekti biti obloženi. Time se izbegava zamrzavanje vode u zimskim mesecima. Početkom septembra u ulaznu građevinu položene su dve spiralne osovine za pumpe. Na kraju je sve uštimano kako treba. U toku je montiranje malog elektromotora za pokretanje osovine. Voda je u Peskolovu do radnog nivoa. Na dva prethodna taložnika ugrađeni su mostovi i izgrtači sa grebačima. Paralelno sa tim teku radovi na aeracionom bazenu i čišćenju lagune. Postavljeni su ivičnjaci za interni put ka laguni 1 do naknadnih taložnika. Još jedan pogled na gradilište početkom septembra 2008. Početkom septembra uočljivo je da su postavljene osovine sve tri pužne pumpe. Odmaklo se i sa armaturom dva digestora. U bazenu Peskolova počela je ugradnja mašinske opreme, a postavljen je i metalni most. Montira se mašinska oprema i u prethodnim taložnicima. Postavljen je most u središtu drugog naknadnog taložnika sa šinom vođicom i drugom opremom. Krajem septembra gotov je prvi anaerobni digestor, a drugi je stigao do polovine. Rade se posljednja tehnička doterivanja na pužnoj pumpi i njenom betonskom ležištu. U Peskolovu je montirana oprema i donji krakovi izgrtača. Postavljaju se i takozvani usmjerivači bujice na Peskolovu. Interesantan je pogled iznutra sa skele i armature druge polovine aeracionog bazena. Krajem septembra 2008. godine ovako su izgledali aeracioni bazen, naknadni taložnici i laguna. Gradilište prečistača, viđeno septembra 2008. godine, iz vazduha izgledalo je ovako. Početkom oktobra 2008. posetilac gradilišta mogao je da vidi kućicu za gasne motore i digestore u ovakvom stanju. Na prethodnim taložnicima završena je mašinska montaža, radi se hidrotest. Na Peskovu je montiran motor, most, osovina i završni hidrotest.
Na drugoj polovini aeracionog bazena postavljena je armatura za betoniranje dna i zidova sa oplatom. Daleko se odmaklo sa radovima oko trafostanice i rezervoara za prerađeni mulj. Najkraći raport krajem oktobra 2008. godine glasio je da građevinci kasne sa radovima. Ako želimo napraviti jedan rezime, kratak izveštaj o stanju na današnji dan, to je sljedeće. Ulazna pumpna stanica je gotova, pužne pumpe su montirane, također u ulaznoj zgradi sita za otklanjanje grubih nečistoća su montirana, peskolov je napravljen, treba još da se pokrije. Sljedeća faza je prethodni taložnik, jedan i drugi su kompletno gotovi. Njihovo punjenje je počelo da bi se vidjelo da li pušta negdje ili ne, da li trpi probni pritisak i da li je njegova stabilnost odgovarajuća. Posle prethodnih taložnika, aeracioni bazeni, izvođač na veliko radi. On je obećao da će građevinske radove završiti tamo negde do 7. novembra, međutim, iz ritma radova vidimo da će to kasniti otprilike mjesec dana. Znači, građevinski radovi na aeracionim bazenima. Iza aeracionih bazena naknadni taložnici su također gotovi i mašinska montaža je na naknadnim taložnicima također završena. U ovoj fazi se gradi trafostanica, za koji dan računamo da će transformatori biti postavljeni na svoja mesta. Elektrovojvodina u međuvremenu je položio visokonaponske kablove za dvostrano napajanje. Radi se betoniranje digestora mulja, tako da imamo izvesno zakašnjenje u odnosu na planirano, to zbog građevinskih radova na aeracionom bazenu. Idemo sad da konstatujemo u kakvoj su fazi mašinski radovi. Mašinski radovi, sem aeracionih bazena, su 95% završeni. Znači, samo ona oprema koja se ne može ugraditi za sad zbog građevinaca u aeracionim bazene, ostala oprema je kompletno stavljena na svoja mesta. Pa ovaj uređaj je Dorov Peskolov. On je sada montiran. Pre nedelju dana je proban hidrotest, znači on možda se stavio u funkciju. Inače, njegova funkcija je izuzetno bitna jer sa teritorije grada Subotice, kada pristigne otpadna voda, nakon velikih kiša, jako mnogo peska se spere sa površine ulica iz grada i ovaj uređaj mora sav taj pesak da izdvoji, jer ako on taj pesak ne bi izdvojio, pesak bi nastavio da išao bi daje u opremu i mogu bi da izvrši oštećenje opreme. Da li imate neke studije, analize, koliko sa tim otpadnim vodama dođe peska iz grada tokom jednog većeg pljuska? Pa mi smo pre 5-6 godina to bili merili i nakon više mjeseci suše, kad se desi veliki pljusak, nama stigne 4-5, pa nekada i do 10 tona peska tokom jednog dana. Znači, jako je bitno i kada se vršilo projektovanje ovoga dela uređaja, postrojenja, posebno se pažnja baš tome posvetila. A gde taj pesak završava? Ovo je savremena oprema, znači ugrađeno je uklanjanje peska, ima pužni mehanizam koji ga iznosi napolje i odlaže se u kontejnere. Taj pesak će kasnije moći da se odnese na deponiju i moći da se koristi eventualno za neke temelje i za popunjavanje nekih, gdje se pojavi takva potreba. Znači, to je pesak sa teritorije grada koji će moći iskoristiti kao građevinski materijal, odnosno bit će korišten za odnošenje na deponiju smeća za popunjavanje i pokrivanje postojećeg smeća na otpadu. Ovdje su završene sve probe, ne propušta vodu? Ovdje je sve završeno, ovaj deo je gotov. Znači, kao što se vidi na zidu, se vidi nivo dotega voda bila napunjena. Znači, ovaj deo je potpuno spreman. Još će doći samo pokrivanje, nakon će doći plastično pokrivanje, a to je jako bitno u zimskim mjesecima da ne dođe do hlađenja vode koje dolazi na uređaj, pošto je jako bitna temperatura vode u aerobnom procesu gdje mikroorganizmi vrše aerobno prečišćavanje i tamo temperatura bi trebala bude veća od 10 stepeni, jer na 9 stepeni, na 8 stepeni, onda bi se ti procesi usporavaju i onda bi stepen prečišćanja mogao da bude niži. Ovdje je već ovo građevinski završeno. Pužne pumpe su postavljene. Ovdje će se dovesti sva otpadna voda iz grada. Diže se da bi se kasnije sama tekla
kroz sve ostale objekte prečistača do Paličkog jezera. Zato moramo ovdje podignuti. Razdelna građevina je iza. Razdelna građevina deli vodu na jednu liniju, na drugu liniju, a u slučaju da su jako velike kiše, jako velike količine vode, onda prelivom iz te razdelne građevine jedna trećina vode će se prevesti na stari prečistač, da bi se tamo vršio jedno prečišćavanje. U međuvremenu, kad nema takvih velikih kiša, i onda će deo starog prečistača biti ukomponovan u liniju novog prečistača. Tako da ćemo imati jedan prelaz vode da bi bolji bio stepen celog prečišćavanja. Jedan deo vode će i tada prelaziti preko staroga. Mi ćemo stari zaustaviti i kompletno obnoviti. A gde će se azot i fosfor prečišćavati? To u onim velikim aeracionim bazenima. Tamo će biti jedan deo koji će biti aerisan, a jedan deo gde se vrši bezkiseonički proces. U ovom momentu radimo hidrotest ovih prethodnih taložnika. Oba dva se rade. Ovi danas su sanirane mikropukotine što su bili na zidu i očekujemo da danas ovaj hidrotest završimo. Inače, ovaj uređaj je 34 metara u prečniku i on je, pošto ima dva komada ovakav uređaj, on će imati mnogo bolje, će da obavljaju funkciju nego što je bio na starom uređaju. Na starom uređaju je bio 28 metara u prečniku. I mi očekujemo da ova dva prethodna taložnika, pošto će non stop da rade, pa u paralelnom režimu će da rade, i izdvojit će nakon peskolova, nakon izdvajanja peska, vršit će izdvajanje organske materije, tog mulja. Taj materijal će da ide uzgušnjivač i na anaerobnu digestiju. Znači, taj mulj on će da sadrži organsku materiju i ta organska materija će nakon te fermentacije da stvara metan i koristit će se za pokretanje naših gasnih motora. Što se tiče, inače, u ovom momentu vidimo da se nivo povećava. Sa strane dubina je 2,5 metara ovoga naknadnog taložnika, u sredini oko 5 metara dubina, i to su klasični uređaji. Svi naši taložnici, i stari i novi, na ovom uređaju su ovoga Dor Oliver tipa, znači isti princip rada, je on je proveren i pouzdan uređaj koji će da radi bez problema i dobro je isprojektovan. Spomenuli ste metan, gde će se taj metan koristiti? Pa, kao što vidimo u nastavku, u pozadini se vrši gradnja dva anaerobna digestora, svake zapremene 2100 metara kubnih, i u njima će se vrši proces truljenja našeg mulja, znači mulj koji nastaje u ovom prethodnom taložniku, a isto tako će se da vrši truljenje viška organskog mulja, bioaktivnog mulja, koji će se izdvaja u naknadnim taložnicima, i tu će da nastaje oko 130 normalnih metara kubnih tog metana na čas, i on će daje oko 250 kW snage, struje. Ta struja će skoristi prvenstveno za naš uređaj, pošto će otprilike jednu trećinu ili jednu četvrtinu potrebne struje će da daje taj gas, znači on će da nastane u procesu. Stigli smo do takozvanog aeracionog bazena, to je fizički gledano najveći objekat na čitavom prečistaču. Ispod ovog dela gde sad stojimo, dubina vode će biti 6 metara. Ali u ovom delu nećemo uduvavati kiseonik. Ovdje će biti prečišćavanje anoksično, to jest bez kiseonika. Posle ovog dela prečišćavanja ide dalje voda i onda se uvodi mulj i da bi se izvršilo takozvano pelcovanje, i onda prelazi u zadnji deo gde je jedno gdje će biti i uduvavanje vazduha, pa prema tome tamo će živjeti bakterije koje troše kiseonik i na taj način će oni jesti praktično tu prljavštinu što zaostaje. Na ovom prvom delu gdje je beskiseonični deo, tu će živjeti bakterije koje troše azote. Na taj način se izvlači azot iz otpadnih voda. A u drugom delu biološko prečišćavanje je aerobni deo, znači sa uduvavanjem vazduha. Biće dve ogromna bazena, simetrično. Jedan deo je sad već postavljen, drugi deo još radovi idu. To je današnji dan 27. oktobra. Ovaj deo već je počela i mašinska montaža, u susednom delu je onaj deo što je sa priličnim zakašnjenjem izvođača od reda mjesec dana.
Govorimo o mašinskoj montaži. Kako će u stvari se uduvavati taj kiseonik putem? Ima različitih tehnologija. Biće kompresori u susednoj zgradi postavljeni. Cevovodima odole će biti uduvavanje, tako da će se stvarati sitni mehurići, a kretanje vazduha će biti sa takozvanim propulzorima. To su ogromne elise koje će biti u samoj vodi i koje će praktično jedno kružno kretanje vode obezbeđivati. Posle toga voda ide u naknadne taložnike. Koliko ima novih naknadnih taložnika i da li ćete koristiti stare? Imamo dva velika nova taložnika, oni su skroz kompletno gotovi kao što i prethodni taložnici, i tri stara taložnika koje će biti obnovljeni, tako da na kraju kad bude išla voda prema Paliću, prethodno će ići preko pet taložnika, tako da imamo dovoljno viška kapaciteta u tim naknadnim taložnicima. Tri iz starog prečistača i dva sa novog prečistača. Naknadni taložnici su promera 50 metara. Mnogo veći nego što su taložnici na starom delu. Tako da praktično samo jedna bi bila dovoljna u beskišnim danima. 20 metara visoki će biti ti digestori. Znači još skoro tri puta toliko koliko je sad momentalna visina da se napravi. I to će biti ogromni betonski rezervoari pokriveni i u nju će truliti sav mulj što bude se stvorilo ovdje na prečistaču. Truli nekoliko dana, dve, tri nedelje čak, i za to vrijeme dok truli stvorit će se ti gasovi, močvarni gasovi, tako ih narod zove, to je metan koji će se iskoristiti u gasnim motorima. 2100 kubna metara je jedan digestor, znači više od 4000 kubna metara će biti zapremina oba digestora. A gas koji se zahvata, to će ići u jedan manji rezervoar reda 400 kubna metra. Iza vaših leđa nalaze se dva digestora koja su u gradnji, međutim vidimo još jednu građevinu za koju je postavljena armatura. Šta će tu biti? To je u pitanju 500 kubnih metara rezervoar od betona, armiranog betona. On će neće biti pokriven, s obzirom da u njega dolazi mulj iz digestora. Znači, on je sa minimalnim sadržajem organske materije i neće da oslobađa mirise, znači neće da smrdi. Iz toga rezervoara će da se vrši napajanje filter prese, koja će da vrši presovanje ovoga materijala iz digestora, i sadržaj suve materije će biti veći od 20% suve materije, 22-24% suve materije, i tako će da taj materijal da se lageruje u kontejnere. 8 kontejnera je predviđeno po 5 kubnih metara i oni će se jedan put dnevno da odnose recimo na deponiju smeća, tamo će se odlaže. Taj mulj će biti tako dobro ispresovan sa manjim sadržajem organske materije i on će biti, da kažemo, bez mirisa. Znači, onaj miris koji je u proteklim decenijama Subotici i Prozivci stvarao velike probleme će na taj način biti uklonjen. Iz ovih anaerobnih digestora nastaje oko 130 normalnih metara kubnih metana, gasa. Taj gas se lageruje u gas holderu, to je rezervoar od 450 kubnih metara, i iz njega će se kontinuirano da se vrši trošenje tog gasa za pokretanje gasnih generatora koji će nam daje električnu energiju. U slučaju da nam nestane struje, da dođe da ispada struje u gradu ili elektrovodina, ako nastane neki problem, mi smo priključeni i na zemni gas, znači imamo gasovod koji je sad u fazi montaže, poslovi se završavaju, tako da će snabdevanje kompletnog našeg postrojenja biti rešeno zahvaljujući tom gasu i ukupno je snazi od 500 kW električne energije koju će moći da se troši na našem postrojenju za one minimalne potrošnje za pokretanje opreme u slučaju kada nema kada je ispad struje koji traje više vremena, duže vreme. Posle zimske pauze nastavljeni su radovi na prečistaču. Početkom marta počelo je postavljanje krova na pogonskoj zgradi na liniji mulja i digestoru. Paralelno sa tim na pogonskoj zgradi postavlja se demit fasada. Postavljen je temelj objekta za gas kompresor. Radi se na silosu za mulj. Postavljeni su gasni motori. U pogonskoj zgradi na liniji mulja instalirane su dve prese za mulj, od kojih je jedna teška 10 tona. Na aeracionom bazenu otkrivene su kapilarne pukotine kroz koje prolazi voda, pa se propusti saniraju specijalnom smesom.
O razlozima zbog kojih je došlo do stvaranja mikropukotina Tamaš Rabakezi kaže. Čim je nadzorni organ primetio te naprsline, jako tanke naprsline, u tom momentu smo mi zajedno sa izvođačem angažovali jednu takvu firmu koja je renomirana u Srbiji, a obostrano prihvatamo, znači neutralna je. To je Institut za ispitivanje materijala u Beogradu. Oni su došli, prokontrolisali stanje i dali su jedan predlog sanacije popravke. Neke političke stranke su to probale da iskoriste. To su bile strašno tanke, sitne naprsline, 0,2 mm, to je jedna petina od milimetara. I to naprsline koje su se pojavile lepo se mogle sanirati. Bez, to nisu imale nikakvu posledicu po konstrukciji, po statici, po stabilnosti objekata. Naravno, nakon te stabilizacije, nakon tih popravki, bazeni su napunjeni sa vodom da se vidi da li ima i da li je propuštanja, da li je sve stabilno. I tek onda smo rekli da je sad završeno. Došlo je uglavnom zbog toga što nisu izvođači redovno negovali beton. A to negovanje betona je to, ono, svi znaju da treba redovno da se poliva. Međutim, na to u tom velikom poslu i usled žege, da tako kažem, koje su te godine već se pojavile u aprilu i maju, nisu polivali redovno beton i beton je počeo, unutra je još bio svež, vani se već stvrdljavalo i zato su se pojavile te mikropukotine. U objektu sa pužnim pumpama kompletiraju se elektroinstalacije. Sredinom marta završen je krov na digestorima. Oko betonskog zida postavljen je rebrasti lim sa izolacijom. U pogonskoj zgradi na liniji mulja postavlja se armatura za podoko šahte za cevi koje spajaju objekte. Pogonska zgrada dobila je krov. Zgrada za gas kompresor stigla je do krajnje kote. Okolo su još uvijek postavljene skele. U digestoru se intenzivno radi. Postavlja se unutrašnja izolacija. Na digestoru su postavljeni metalni nosači za rebrasti lim. Silos za mulj dostigao je punu visinu. Trafostanica je povezana cevima sa aeracionim bazenom. U novom aeracionom bazenu postavljeni su uređaji za teranje vode, a cevi za aeraciju postavljene su na dno. Unutar bazena otkriveno je i sanirano specijalnom smesom 100 kapilarnih pukotina. Završena je montaža elektroopreme. Sve rupe su zatrpane oko naknadnih taložnika prema jezeru. Sredinom aprila rebrastim limom obložena su oba digestora. Završena je kućica za gasne motore i pogonska zgrada na liniji mulja. Postavlja se terizolacija oko pogonske zgrade. Podignut je takozvani lava filter koji je ispunjen specijalnim kamenčićima lave koji upijaju razne mirise. Postavljaju se cevi između digestora i pogonske zgrade na liniji mulja. Podiže se metalna konstrukcija silosa za prerađeni mulj. A ovako izgledaju sa vrha digestori. Odatle je puca odličan vidik na gradilište. Gradi se interni put između objekata. U toku su radovi na silosu za mulj. Uočljivo je da se krenulo sa čišćenjem starog aeracionog bazena. Lagune se i dalje čiste od naslaga mulja. Završena je fasada zgrade u kojoj se nalaze pužne pumpe. Ovde su postavljene i posljednje elektroinstalacije. 3. maja 2009. gradilište su posjetili zamjenik pokrajinskog sekretara za privredu Ištvan Pastor i predsjednik gradske skupštine Jene Maglaji. Zašto je važna ova investicija? Važna je zbog toga što daje jednu potpuno drugačiju perspektivu za čitav grad s aspekta zaštite okoline, s aspekta daljeg razvoja, prikupljanja komunalnog i industrijske otpadne vode. I mislim da se na ovaj način puštanjem u pogon ove investicije prekida lanac zagađivanja Palića. Faktički kao grad imamo jednu novu perspektivu što se tiče razvoja naše komunalne infrastrukture, što se tiče odvođenja otpadnih voda i delom realizacije projekta u smislu da se odvode otpadne vode sa Palića koje bi trebalo da se realizuju do kraja godine, a sa druge strane mislim da su nam se sada stvorile perspektive da realizujemo projekte izgradnje kolektora 2 i kolektora 7 koji su zaista neophodni i gorući problemi što se tiče grada i na ovaj način puštanjem pogon ovog prečistača imamo mogućnost da tehnički i sa druge strane kapacitetom pokrijemo faktički proširenje kanalizacione mreže što se tiče grada Subotice.
Gradonačelnik Saša Vučinić posetio je sa saradnicima gradilište 5. maja. Ono što je vrlo važno da kažem da je grad najveći deo svojih obaveza izvršio putem budžetskih sredstava, ja ću vam tačno reći po godinama, dakle 2005., 6., 7., 8. i 2009. Ostalo je i preostao iznos sredstava je 474.000 eura. To je ono što je i planirano u budžetu, ako se sećate kada smo budžet donosili. Ono što je važno i zapravo, evo, pre 15 minuta sam saopštio i ljudima iz vodovoda, jeste vest koju smo dobili od Evropske banke za rekonstrukciju i razvoj, da je odobren aneks ugovora kojim se prolongiraju rokovi isplate, tačnije gde ćemo rok za povlačenje sredstava od strane Evropske banke za rekonstrukciju i razvoj umesto 31. marta koji je davno prošao, gde smo dobili odobreni aneks sa 31.8. ove godine, što znači da smo zaštitili i taj deo sredstava koji je vrlo važan i koji je, da kažem, neprocenjivo bitan u ukupnom sagledavanju financija ovog projekta. 25. maja krenulo se u završne pripreme. Proveravaju se svi elektronski sistemi daljinske kontrole, takozvana SCADA. U objektu sa pužnim pumpama obučava se buduća posada. Pužna pumpa stavlja. Sada, znači prebacimo pušnju stala, prebacimo lepku u lulu, da ne može da radi. Uključenje. Sad čisto da vam pokažem i ovo. Sad stoji njen. To je komunikacija CAN open i sad je podešeno da ona može da krene sa minimalne frekvencije. Ovo je brzina koju zadaje operator na skani. Stari pričistač je zaustavljen i ispražnjen. Suvi je stari naknadni taložnik. Pošto je stari pričistač zaustavljen, treba pokrenuti novi. Ovo je postrojenje nove pužne pumpe, nešto pre stavljanja u pogon. Davanjem komande iz zgrade pokreću se i pužne pumpe, a time i čitav sistem, sve do naknadnih taložnika i dalje. Pre ovoga lagune su temeljito očišćene od mulja. Uklonjena je 120.000 kubika muljnog taloga. Sada se konačno mogu videti još neki detalji, pre svega pogonska zgrada sa moćnim presama na spratu. Tu su i kontejneri za prihvat presovanog taloga. Proces se u međuvremenu zahuktao. Na novom prečistaču uočljiva je pena. Bile u jednom momentu se pojavile belančevine u otpadnim vodama i to kad je pokrenuto ubacivanje vazduha, onda se to stvorila jedna pena koja, međutim, kad je redovno proradio prečistač i počeo je redovno da ide protok, ta pena je u tom momentu nestala. Međutim, puštanje u pogon se još jednom odlaže za početak juna, a potom i za početak jula. Prvobitno je nama izvođač obećao da ćemo već 20. aprila moći da propuštamo vode kroz novi deo. Međutim, on je zakašnjavao sa nekim radovima i to da propuštavamo vode kroz novi deo usledilo je tek 25. maja. Da smo mi stvarno 20. aprila mogli to da pokrenemo novi deo, onda smo mogli pristupiti popravci staroga. Ovako, praktično, novi deo jeste urađen, ali sa mesec dana zakašnjenja u odnosu na prethodni termin i automatski tu popravku staroga dela nismo mogli uraditi. Ona je tek sada u punom jeku, tako da ja se nadam prema zadnjim razgovorima sa izvođačima da ćemo pokušati da to sve završimo do 10. jula. Evo šta je zabeleženo 18. juna. Na gradilištu Paličkog kolektora, koji će biti spojen na prečistač, radnicima je ostalo da postave još oko 250 metara cevi promjera 600 mm. Privode se kraju radovi na kontejnerima za prihvat mulja. Nastavlja se sa rekonstrukcijom starog aeracionog bazena. Popravlja se i stari naknadni taložnik. Novi aeracioni bazen prihvata vodu i u punom je pogonu. Voda ide dalje ka naknadnim taložnicima. Poslednje čišćenje obavlja se u novim naknadnim taložnicima. I na kraju voda prečišćena posebnim kanalom odlazi u jezero. Lagune su napunjene čistom vodom i ptice mogu da se vrate u običajnom načinu života.